Želimo vam dobroveče. Pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. Čvrsta koalicija SNSD-a i SDA. Košarac obmanjuje javnost, tvrdi Mektić. Bosna i Hercegovina može funkcionisati samo na osnovama dejtonskog uređenja, kaže Šarović. Paradoksalno promovisati takozvani bosanski jezik kao zajednički identitet smatraju u PDP-u. Građani Republike Srpske strahuju zbog poskupljenja struje. Na području Pala istočnog Starog grada rasvjetljeno 14 krivičnih dijela. Protiv dva lica sa Pala i jednog lica iz kantona Sarajevo bit će podnesen izvještaj o počinjenim krivičnim dijelima. Grad istočno Sarajevo finansijski stabilan, veoma dobri poslovni rezultati gradske uprave. Realizovani brojni projekti na području svih šest gradskih opština, izjavio gradonačelnik Nenad Vuković. Spomenik žrtvama NATO bombardovanja treba izgraditi u istočnom Sarajevu, saglasni gradonačelnik istočnog Sarajeva Nenad Vuković i poslanik u parlamentu BiH Staša Košarac. Šta je Savez opština i gradova Republike Srpske do sada uradio za unapređenje života u lokalnim zajednicama? U istočnom Sarajevu počeo simpozijum doktora medicine Republike Srpske. Na Palama manifestacija Dani Duška Trifunovića. Moskva cijeni politiku vojne neutralnosti Beograda, kaže Lavrov. Snažna oluja u Španiji, dvoje poginulo. Sutra umjereno oblačno, bez padavina. Čvrsta koalicija SNSD-a i SDA, tvrdi ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić. Reagujući na izjavu šefa kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne BiH Staša Košarac da SNSD nikada nije dogovorio koalicioni nastup sa SDA. Ta koalicija traje još od 2006. godine, od kada su prenesene brojne nadležnosti sa Republike Srpske na Bosnu i Hercegovinu, kaže Mektić. Reagujući na izjavu predsjedavajućeg kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH Staše Košarca, u kojoj Košarac tvrdi da SNSD nikada nije dogovorio koalicioni nastup sa SDA, ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić kaže da Staša Košarac obmanjuje javnost izjavama u kojima negira koaliranje SNSD-a sa SDA. SNSD je bio u koaliciji sa SDA od 2006. godine do 2010. pa od 2010. godine do 2014. godine. Dakle, to je bila koalicija u kojoj su oni 8 godina zajedno i neprekidno radili i u tom periodu jako puno nadležnosti Republike Srpske je preneseno na Bosnu i Hercegovinu, kao što je preneseno i u ranijem periodu, kada je SNSD zajedno sa SDA i HDZ-om podržao niz takozvanih reformskih zakona na nivou Bosne u pogledu bezbjednostnog sektora, u pogledu financijskog i monetarnog sektora, kroz zakon o upravi o indirektnom porezivanju i tako dalje. I ja mislim da čvršće koalicije od njih nije bilo. Mektić je naglasio da je SNSD zajedno sa SDA i HDZ BiH koalirao i od 2014. do 2018. godine i kada nije bio u vlasti na nivou BiH. I u mandatu od 2014. do 2018. godine, kad je SDS bio na vlasti na nivou zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine, nekoliko puta je SNSD, da kažem tako, sa SDA upadao u tu koaliciju. Vi se sjećate kad je donosen zakon o akcizama, da su vrlo brzo sjeli i dogovorili se, nametli nove obaveze građanima Bosne i Hercegovine, pa da su, sjećate se Prutskog sporazuma, isto tako ranije, kad je SDA podržao praktično, odnosno SNSD podržao da umjesto Republike Srpske bude nekoliko regija na prostoru Republike Srpske i tako dalje. Sjećate se 2005. godine kad je Staša Košarac pisao novi ustav Republike Bosne i Hercegovine, kojim je bilo predviđeno ukidanje Republike Srpske, u kojem je bila predviđena vlada
Bosne i Hercegovine sa 16 ministarstva. Mektić kaže i da se koaliciona ljubav SNSD-a i SDA potvrdila i kada je Milorad Dodik izabran u predsjedništvo BiH. I to je se potvrdilo isto tako pre par mjeseci, kada je Milorad Dodik došao u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i vrlo brzo uspostavio tu, da kažem tako, jednu vrlo emotivnu vezu sa bošnjačkim klanom predsjedništva, predstavnikom SDA Džaferovićem, kad su izvršili sječu srpskih ambasadora u bosansko-hercegovačkoj diplomatiji. Dakle, kad god postoji lični interes Milorada Dodika, on je u ljubavi sa SDA, sa HDZ-om. Mektić je zaključio da Milorad Dodik jedino pokušava da glumi patriotu i velikog Srbina samo onda kada nema nikakvog ličnog interesa. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović izjavio je danas da Bosna i Hercegovina može funkcionisati samo na osnovama Dejtonskog uređenja i da je za SDS potpuno neprihvatljiva deklaracija koju bi trebao da usvoji Kongres SDA. Ako je ovaj dokument vjerodostojan, za SDS je potpuno neprihvatljiv, a takav će biti i ako dobije zeleno svjetlo na Kongresu SDA, rekao je Šarović. U prijedlogu deklaracije koju bi sutra trebao da usvoji Kongres SDA, između ostalog, navodi se da je primarni i dugoročni cilj SDA Republika BiH, afirmacija bosanskog jezika kao zajedničkog identiteta svih građana BiH, uspostavljanje Vrhovnog suda BiH i formira policija. Partija demokratskog progresa smatra paradoksalnim da se SDA u svojoj deklaraciji zalaže za ljudska prava i slobode, a u isto vrijeme promoviše afirmaciju takozvanog bosanskog jezika kao zajedničkog identiteta svih građana BiH. Oni bi trebalo da znaju da srpski narod nema problem sa svojim identitetom, da jezik kojim govori srpski, što je oduvijek bilo i ostaće, saopšteno iz PDP-a. Iz PDP-a navode da bi bilo mnogo konstruktivnije da SDA sa koalicionim partnerima predloži i obezbedi puna prava Srba u Federaciji BiH, što uključuje i pravo na jezik i pisma. Ovakvom deklaracijom SDA će samo pogoršati i onako lošu političku situaciju u BiH, naglašava se u saopštenju iz PDP-a dodaju, da BiH može funkcionisati samo na osnovama Dejtonskog uređenja i na bazi dogovora. Iako će cijena električne energije za domaćinstva u Republici Srpskoj ostati nepromijenjena, poskupljenje struje za industrijske proizvođače osjetit će i građani, jer je za očekivati povećanje cijena osnovnih životnih namirnica, upozoravaju iz Udruženja potrošača. I resorni ministar Vjekoslav Petričević ocijenio je da će se poskupljenje struje negativno odraziti i na privrednike. Na to je upozorio i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović. Povećanje cijena struje za tzv. Velike potrošače u Srpskoj prelijevaće se dalje kroz povećanje cijena proizvoda i na kraju će to opet platiti građani, rekao je Šarović. Od 1. septembra struja je poskupila za oko 200 kupaca industrijske struje. Pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo rasvijetili su 14 krivičnih djela teška krađa na području opština Pala Istočni Stari Grad, koja su počinjena od decembra prošle godine do septembra ove godine. Saopšteno je danas na vanrednoj konferenciji za novinare Policijske uprave Istočno Sarajevo. Počinjena krivična djela odnose se na provale u kuću, stanove, vikendice i druge objekte na području Pala Istočnog Starog Grada. Protiv tri izvršioca ovih krivičnih djela, dva sa Pala i jednog lica iz kantona Sarajevo, Okružnom javnom tužilaštvu Istočno Sarajevo bit će dostavljen izveštaj o počinjenim krivičnim djelima. Prilikom rasvjetljavanja krivičnih djela teška krađa, policijski službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo izvršili su pretres ukupno 6 stanova i drugih prostorija koja koriste osumnjičena lica, 5 stanova na području Pala i 1 na području kantona Sarajevo. Također, preduzimajući mjere i radnje u cilju sprečavanja krivičnih djela nedozvoljene proizvodnje i prometa opojnih droga, kod jednog lica inicijala KM na području Pala, prilikom vršenja pretresa stana i drugih prostorija koje ovo lice koristi, pronašli smo i oduzeli 1 kg opojne droge marihuana, zbog čega će protiv ovog lica također biti dostavljen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu zbog krivičnog djela nedozvoljena proizvodnja i promet opojnih droga, a inače ovo lice je jedan od osumnjičenih za izvršenje ovih krivičnih djela teška krađa.
Tokom pretresa stanova i drugih prostorija na Palama i u kantonu Sarajevo pronađena je i oduzeta velika količina otuđenih predmeta. Ovi predmeti deponovani su u službenim prostorijama policijske uprave i bit će vraćeni vlasnicima u skladu sa zakonom o krivičnom postupku. Više komada mobilnih telefona, veća količina zlatnog i srebrenog nakita za koji postoji osnov sumnje da potiču iz krivičnog djela. Više komada hladnog oružja, najviše lovačkih noževa. Vatreno oružje, pištolj te municija kalibra 7,9 i 7,62 mm. Više komada skupocijenih satova te, kao što je načelnik ranije naveo, oko 1 kg suve zeljaste materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu marihuanu. Nakon kompletiranja ovog predmeta, nadležnom javnom tužilaštvu Istočno Sarajevo bit će dostavljen dopunjeni izvještaj protiv dva lica sa Pala i jednog lica iz kantona Sarajevo zbog počinjenih 14 krivičnih djela teške krađe. Od kojih je 11 izvršeno na području opštine Pale i 3 na području opštine Istočni Stari Grad, protiv 3 lica inicijala MK, MC, i AB. Također, bit će podnešen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu zbog krivičnih djela nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih sredstava i nedozvoljena proizvodnja i promet opojnih droga protiv lica inicijala MK. Prema nezvaničnim saznanjima, riječ je o Mladenu Kovačeviću zvanom Fela Sapala, Milanu Ceroviću također Sapala i o Benjaminu Aganoviću iz kantona Sarajevo. Iz policijske uprave Istočno Sarajevo saopštili su da se rad na ovom predmetu nastavlja. Predstavnici policijske uprave Istočno Sarajevo naveli su da je u toku i rad na rasvjetljavanju uzroka požara koji su nedavno izbili u Energoinvestu u Lukavici i nekadašnjim studentskim domovima na Koranu i na Kalovitim brdima. Kada su u pitanju ti slučajevi, mi smo okružnom javnom tužilaštvu dostavili izvještaje vezano za to i rad po tim predmetima se i dalje nastavlja, a vi ste upoznati da smo uspjeli da nedavno rasvjetlimo ovaj slučaj koji se dogodio paljevna dole u Istočnom Sarajevu u krugu bivše fabrike Energoinvest, tako da mi i dalje radimo na tim predmetima, a tužilaštvu smo dostavili izvještaje. Rad na ovim predmetima, kažu u policijskoj upravi Istočno Sarajevo, se nastavlja zajedno sa nadležnim tužilaštvom u Istočnom Sarajevu. Aleksandar Bulatović i Saša Vidović osuđeni su danas na 37 godina zatvora zbog ubistva Miroslava Lazarevića u oktobru 2016. godine u Istočnom Sarajevu. Okružni sud u Banja Luci osudio je Bulatovića na 18 godina, a njegovog saučesnika Vidovića, koji nije prisustvovao izricanju presude, na kaznu od 19 godina zatvora. Izricanje presude je zbog bezbjednosti bilo prebačeno u sudnicu na drugom spratu Okružnog suda u Banja Luci. Grad Istočno Sarajevo 17. septembra će obilježiti slavu grada Svetog Petra Dabrobosanskog Zimonjića. Slavske svečanosti su i prilika da se analiziraju rezultati rada u periodu između dvije slave, a gradska uprava Istočno Sarajevo ima čime i da se pohvali. Godinu koja je prethodila gradskoj slavi u Istočnom Sarajevu je obilježena brojnim značajnim događajima i brojnim projektima koji su realizovani ili je njihova realizacija u toku. Gradska uprava Istočnog Sarajeva i u ovoj kao i u prethodnim godinama vodila se vizijom razvoja grada i svih 6 gradskih opština. Tu razvojnu viziju gradskog rukovodstva, što je poseban uspjeh, prepoznali su predstavnici svih političkih opcija koji učestvuju u donošenju odluka, pa je tako jednoglasno podržana i odluka gradske uprave o kreditnom zaduženju od 500 000 maraka za razvojne projekte u svim gradskim opštinama. Mnogi projekti su već završeni, a neki se realizuju. Na Sokocu su, primjer radi, realizovani mnogi projekti putne i sportske infrastrukture za potrebe MOS i igara, a uloženo je i u revitalizaciju preduzeća Vrelo Bioštice. Na Palama je u planu izgradnja atletske staze na stadionu Vlajko Petrović, a ovih dana treba da počne rekonstrukcija zgrade kulturnog centra. I mi ćemo ući u realizaciju projekta koji podrazumijeva zamjenu krovne konstrukcije, obnovu fasade u cilju energetske efikasnosti, zamjenu potpunu stolarije na objektu, ugrađivanju klima u prostor kulturnog centra
pale, rešavanje i saniranje sanitarnih čvorova, tako da možemo imati zadovoljstvo što ćemo osvješiti u značajnoj mjeri kulturni centar Pale i mislim da ljudi na Palama zaslužuju da imaju jedan ljepši objekat za upražnjavanje svih aktivnosti kad je u pitanju kultura. Na području opštine Istočni Stari grad u saradnji sa opštinskom vlasti Gradska uprava Istočnog Sarajeva realizuje izgradnju vatrogasnog doma, a sufinansiraće i izgradnju policijske stanice na Brusu. Ulaže se mnogo i u opštinu Istočno Novo Sarajevo. Planirana je revitalizacija pomoćnog terena stadiona Slavija. Gradska uprava Istočnog Sarajeva sufinansiraće i izgradnju jezera. U Istočnoj Liđi realizovano je više projekata infrastrukture, a predviđena su i sredstva za projekat zgrade gimnazije. U opštini Trnovo gradska uprava će uskoro početi sanaciju i dogradnju deponije Krupačke stijene. Mnogi projekti su realizovani sredstvima kredita, a gradska uprava Istočnog Sarajeva mnoge projekte je realizovala i redovnim budžetskim sredstvima. Mislim da je pohvalno reći da smo mi iz sopstvenih sredstava uspjeli u prethodnom periodu izgraditi i svečano evo i otvoriti i staviti u funkciju vatrogasni dom, koji vatrogasni dom na lokaciji Krtelji, opština Istočna Liđa, ali koji služi za potrebe tri opštine, i Istočno Novo Sarajeva, i Istočne Liđe, i opštine Trnovo. Gradska uprava Istočnog Sarajeva među značajnije rezultate u ovoj godini bilježi i projekat videonadzora, za koji je grad Istočno Sarajevo uložilo 300.000 maraka. Projekat je realizovan u saradnji sa svih 6 gradskih opština i sa policijskom upravom Istočno Sarajevo. Taj projekat po svojoj vrijednosti nije možda najveći koji radi grad Istočno Sarajevo ili koji će raditi u narednom periodu, ali on po svojoj koristi za bezbjednost Istočnog Sarajeva, po svom konceptu koji je podrazumijevao saradnju sa svima, on je zbog toga možda najveći. Osim brojnih kapitalnih projekata, Gradska uprava Istočnog Sarajeva u ovoj godini kao veliki uspjeh bilježi i suorganizaciju Omladinske olimpijade EJOF, najprestižnijeg sportskog događaja nakon Sarajevske zimske olimpijade 1984. godine. Grad Istočno Sarajevo pokazao se kao dobar domaćin i kao respektabilan organizator svih budućih velikih manifestacija, što dokazuju i najviše ocjene Evropskog olimpijskog komiteta. Od EJOF-a grad Istočno Sarajevo ima i višestruku korist. Prije svega mislim da smo mi bili okidač za ulaganja na Jahorini i da su povodom EJOF-a urađene brojne stvari infrastrukturne koje će ostati kao nasljeđe iz ove olimpijade. Imamo najbolje, da kažem, evo, alpsko skijalište sigurno u Bosni i Hercegovini pa i šire, i najviše ocjene su dobivene kad je u pitanju taj alpski dio. S druge strane, na dvorištima su urađene možda i najveće stvari građevinski gledano i mi konačno imamo jedan ozbiljan biatlon centar. S treće strane moram reći da sam bio veoma zadovoljan što je dvorana Peki, koju je svojevremeno i počeo praviti grad Istočno Sarajevo, a danas je to objekat koji hvala Bogu živi, a završila ga je opština Pale, što je to postala olimpijska dvorana. Naime, u okviru olimpijade, a podsjećam javnost, je u tom sportsko-poslovnom centru organizovan jedan novi sport, karling, i mi smo imali priliku da prisustvujemo tim sportskim takmičenjima za koje smo dobili najviše ocjene i mislim da je rečeno da je to najljepše borilište bilo na EOF od svih 8 sportova koliko smo imali generalno na ovoj olimpijadi. Među značajnijim događajima u Istočnom Sarajevu svakako je bila i biciklistička trka kroz Srbiju, koja je ove godine prvi put startovala iz Republike Srpske, odnosno iz Istočnog Sarajeva. Prvi put ove godine Gradska uprava Istočnog Sarajeva, povodom 9. maja Dana pobjede, organizovala je i Marš besmrtnog puka. Svi ovi događaji i svi projekti koje uprava grada Istočnog Sarajeva realizuje u svih 6 gradskih opština, značajan su i podsticaj turizmu, koji je i zamaj razvoja grada. Kao značajne rezultate rada Gradske uprave Istočnog Sarajeva svakako treba istaći i dobru saradnju koju je Gradska uprava ostvarila sa svim institucijama, počev od lokalnih, preko republičkih i državnih do stranih ambasada u Bosni i Hercegovini. Moto kojim se uprava grada Istočnog Sarajeva vodila je ostaviti politiku po strani i fokusirati se na razvoj i unapređenje života građana. Tako će, kažu, u Gradskoj upravi biti i u buduće. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković razgovarao je danas sa poslanikom u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Stašom Košarcem.
u najavljenu inicijativu o izgradnji spomen obilježja žrtvama NATO bombardovanja Republike Srpske. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković i poslanik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Staša Košarac saglasili su se da bi spomen obilježje žrtvama NATO bombardovanja trebalo da bude izgrađeno na području Istočnog Sarajeva u užem gradskom jezgru. S obzirom na razmjere bombardovanja i činjenicu da su na području Istočnog Sarajeva bombardovani brojni vojni, ali i civilni ciljevi, bolnice i drugi objekti, da su mnogi stanovnici nekadašnjih srpskih sarajevskih opština umrli od posljedica djelovanja osiromašenog uranijuma, te da je u opštinama koje su bile bombardovane značajno povećan broj malignih oboljenja među stanovništvom, spomen obilježje žrtvama NATO agresije treba da bude izgrađeno upravo u Istočnom Sarajevu, konstatovano je na sastanku. O tačnoj lokaciji na kojoj bi trebalo da bude izgrađeno spomen obilježje bit će odlučeno nakon predstojećih sastanaka i dogovora sa predstavnicima opština i opštinskih boračkih organizacija, saopšteno je iz Gradske uprave Istočnog Sarajeva. Savez opština i gradova Republike Srpske postoji već 20 godina. Jubilej će biti obilježen krajem septembra u Banja Luci, a bit će dodijeljena i priznanja zaslužnim za postojanje i rad te nevladine organizacije. A koliko je i šta je Savez opština i gradova Srpske mogao uraditi i šta je uradio za dobrobit lokalnih zajednica? Jedan od osnovnih zadataka Saveza opština i gradova Republike Srpske je poboljšanje financijskog položaja lokalnih zajednica. Predsjednik Saveza opština i gradova Srpske Ljubiša Ćosić za 2,5 godine koliko rukovodi Savezom kaže da je ta organizacija uspjela da od vlade Republike Srpske isposluje povećanje procenta prihoda od indirektnih poreza koji se raspoređuje lokalnim zajednicama, ali je ostao problem raspodjele tih sredstava među opštinama. I to je nešto što, moram reći, jako teško ide. Niko ne želi da se odrekne dijela kolača u korist drugog, bez obzira što je ovaj drugi ugroženi. Jedina jeste mogućnost da, kao što sam rekao u ovom dijelu priče, da se poveća taj iznos od PDV-a koji dolazi od vlade Republike Srpske, pa da u sklopu tog povećanja malo više ode izrasto na razvijenim i nerazvijenim. Ćosić priznaje da bi raspodjelu prihoda od PDV-a trebalo određivati prema stepenu razvijenosti lokalnih zajednica, jer su nerazvijenim i izrazito nerazvijenim opštinama, kakve su opštine Istočni Stari Grad i Trnovo, ta sredstva neophodna i predstavljaju jedini izvor budžetskih prihoda. Čini mi se da Trnovo dobija nekih 400-450 hiljada, a Istočni Stari Grad ne znam da li izađe na 250 do 300 hiljada maraka, ne znam da li izađe. I to su dvije najugroženije opštine i njima definitivno u ovoj preraspodjelu o kojoj sam govorio, Trnovu nekih 200-300 hiljada, isto toliko Istočnom Starom Gradu bi značilo stabilnost u funkcionisanju, stabilnost u podmirenju svojih troškova. Ćosić kaže da je Savez opština i gradova Republike Srpske prije 2 godine formirao radnu grupu koja treba da definiše koeficijent raspodjele sredstava od PDV-a među opštinama, ali da su tek na pola puta do cilja. U međuvremenu, kaže Ćosić, do kraja ove godine očekuju i novi sastanak sa predstavnicima vlade Srbije, koja je u prošloj godini za razvojne projekte u više od 40 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj uložila desetine miliona evra. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić stigao je Drvar. Večeras će se sastati sa načelnicima opština, poslanicima u parlamentu BiH i delegatima Federalnog doma naroda i prisustvovati akademiji pod nazivom Krajino moja, upomen stradalim Srbima iz zapadno-krajiških opština. U okviru Dana sjećanja u Drvaru sinoć je otvorena izložba pod nazivom Opomena, koja govori o stradanju Srba od 1991. do 1995. godine. U nastavku dnevnika još nekoliko aktuelnosti iz našeg grada. Defile omosnovaca, srednjoškolaca, predškolaca, motorista i oldtajmera. Danas je na Palama održana centralna manifestacija Dani bezbjednosti saobraćaja u Istočnom Sarajevu, čiji je cilj edukacija mladih o učešću saobraćaju. Manifestaciju koja je počela juče organizovala je Policijska uprava Istočno Sarajevo u saradnji sa Resornim ministarstvom Republike Srpske, opštinom Pale i Agencijom za bezbjednost saobraćaja.
Načelnik policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac rekao je da je ova manifestacija dobra prilika zbog početka školske godine, kako bi se građanima i svim vozačima skrenula pažnja na najmlađe učesnike u saobraćaju, koji su najugroženija kategorija. U Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo danas je održan prvi simpozijum doktora Republike Srpske u Istočnom Sarajevu. Na skupu učestvuje oko 150 doktora iz različitih oblasti medicine u organizaciji Društva medicine Republike Srpske, podružnica Istočno Sarajevo. Predsjednik Društva doktora medicine Republike Srpske, profesor dr. Siniša Miljković, istakao je da su ovakvi skupovi doktora multidisciplinarni skupovi, na kom se okupljaju doktori porodične medicine kao i specijalisti različitih grana medicine. Tako da ćemo ovdje govoriti i o moždanom udaru, o najnovijim strategijama za prevenciju moždanog udara, o terapiji hipertenzije, recimo kardiolozi će pričati, hirurzi sa svoje strane, ginekolozi sa svoje strane o njihovim terapijskim dijagnostičkim mogućnostima. Imat ćemo niz prikaza slučajeva gdje će doktori sa ove regije prikazati najzanimljivije slučajeve iz prakse i gdje ćemo, nadam se, prodiskutovati o tome šta se dobro uradilo, šta smo još mogli uraditi kod tih pacijenata i slično. Dr. Đorđe Pejić, predsjednik Društva doktora medicine Republike Srpske, podružnice Istočno Sarajevo, rekao je da je cilj simpozijuma razmjena iskustva u naučnim i stručnim dostignućima doktora sa prostora Republike Srpske. Društvo doktora, dakle, obuhvata sve specijalnosti i sve grane medicine i drži ih po svojim, da kažem, krilom. Mi smo, predsjednik i ja, prije jednu godinu, godinu i pol dana imali jedan onako razgovor gdje se rodila ideja za organizacijom simpozijuma društva ljekara sa ciljem da se omogući kontinuirana medicinska edukacija, odnosno da bi kolege mogle i pored toga što će razmijeniti svoja iskustva i prikazati ono što rade ili se uputiti u novija neka naučna dostignuća i stručna dostignuća, uspjeti da skupe redovne bodove za kontinuiranu medicinsku edukaciju koje naravno mi moramo svako 5 godina da obnavljamo sa određenim pohađanjem različitih kurseva, simpozijuma i kongresa. Predsjednik regionalnog zbora Istočno Sarajevo Komore doktora medicine Republike Srpske dr. Rade Lončar rekao je da je ovo značajan događaj za grad Istočno Sarajevo kao i za zdravstvene radnike sa ovih prostora. Mogu reći da je ovo i rijedak događaj na ovim prostorima, tako da mogu samo da izrazim znakove zahvalnosti za doktora Đorđa Pejića kao inicijatora ovoga simpozijuma, za društvo doktora medicine koje u čijoj se organizaciji ovo sve održava, kao i za grad Istočno Sarajevo i za gradonačelnika grada Istočnog Sarajeva Nenada Vukovića koji je imao sluha da pomogne održavanje ovoga simpozijuma. Miroslav Lučić, predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo, nada se da će rezultati današnjeg simpozijuma poslužiti poboljšanju funkcionisanja zdravstvenog sistema Republike Srpske. I sigurno da je bitno da se ovaj simpozijum održava gradu Istočno Sarajevo kao podrška razvoju zdravstvenog sektora, pogotovo naše bolnice Srbije, da će ovo biti još jedan podstrek za još bolji rad medicinskog osoblja, posebno lekara u našoj bolnici i u domovima zdravlja. Sigurno da grad Istočno Sarajevo nastavlja sa podrškom kako bolnici, tako i domovima zdravlja, iako nije direktno nadležnost grada, ali briga za zdravljem naših stanovnika je na prvom mjestu, tako da i u budućnosti ćemo podržavati i ovo okupljanje, naučne radove i svakako rad svih ustanova zdravstvenog sistema Republike Srpske. Društvo doktora medicine Republike Srpske najveća je organizacija doktora koja ima oko 1600 članova svih specijalnosti iz oblasti medicine. A na Palamesi noć otvorena dvodnevna književna manifestacija Dani Duška Trifunovića, posvećena proslavljenom srpskom pjesniku, književniku i televizijskom autoru Dušku Trifunoviću. Na književnoj večeri učestvovalo je 8 književnika iz Republike Srpske i Srbije, a u muzičkom dijelu programa učestvovali su paljanski muzičari Miloš Malović i Marijana Kapuran. 13. tradicionalni dani Duška Trifunovića pod nazivom Bukvalno tako otvoreni su sinoć u Palama. Besjedu o Trifunovićevom stvaralaštvu govorio je Bogomir Mijatović, koji je i izdao knjigu Pamtite me po pjesmama mojim, u kojoj se je bavio likom i dijelom Duška Trifunovića. Duško ima dva opusa. Ona je jedan ozbiljan književni, preko kojeg je stekao ime i ugled među književnicima, i moj ovaj, koji sam se ja bavio u ovoj knjizi Pamtite me po pjesmama mojim, to je taj njegov
opus koji su koristili muzičari iz bivše Jugoslavije. Radeći na toj knjizi, ja sam prvi put pročitao kompletno Duškovo delo i kada sam završio knjigu, shvatio sam da je ovo čime sam se ja bavio, odnosno čime su se bavili muzičari, jedan mali, zanemarljiv i nevažan opus u njegovoj biografiji, bez obzira što je, zahvaljujući tom opusu, stekao slavu. U svakodnevnoj komunikaciji bio je duhovit, bilo je veoma lepo i prijatno biti u njegovom društvu, bar što se mog iskustva tiče, i uvek je to bio razgovor koji je imao neku vrstu lepote i uvek je u tom razgovoru bilo poezije. Poznao sam Duška Trifunovića, eto, imao sam tu sreću i čast. Teško je podnio taj odlazak iz Sarajeva, išao je na riblju pijacu, moći ću reći jednu pesmu o tome, da čuje svoje zemljake kako trguju, kako pričaju, da oseti miris tih jagoda iz Sijekovca. Prosto on je tražio svoj zavičaj i daleko od svog zavičaja. Učesnik muzičkog dijela programa Miloš Malović kaže da je od tinejdžerskih dana uživao u sviranju pjesama Bijelog dugmeta i Indeksa, koje je sa ogromnim umjetničkim zanosom pisao veliki Duško Trifunović. Malović je izrazio zahvalnost organizatorima koji su ga po četvrti put pozvali da učestvuje u programu. Svirat ćemo sve ove Duškove pjesme koje je on pisao za poznate muzičare sa sarajevske pop i rock scene. To su Jadranka Stojać, Ković, Bijelog dugmeta, Rako Čulić, Indeks i tako dalje, ne nabrajam. Želim da istaknem da mi je čast i zadovoljstvo što sam učesnik ove manifestacije i što se ova manifestacija upravo održava ovdje na Palama i što baštini lik i djelo Duška Trifunovića, i evo, hvala Bogu, 13. godinu za redom postala i tradicionalna, a i nada sve respektabilna, zato što okuplja stvarno pjesnike koji su neki krem ove srpske književnosti. Direktor Kulturno-sportskog centra Pale Miroslav Simović izrazio zadovoljstvo što su manifestaciju uveličali pjesnici iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Ovo je, kao što znate, manifestacija međunarodnog karaktera, tako da i ove godine imamo pjesnike koji su njegovi prijatelji, prije svega to uvijek gledamo, koji dolaze iz Crne Gore, iz Srbije, iz Republike Srpske. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Nenad Vuković rekao je da uprava grada sa zadovoljstvom podržava ovakve manifestacije, a da dani Duška Trifunovića predstavljaju jedan od najvažnijih događaja kada je riječ o kulturnim dešavanjima svih opština koje se nalaze u sastavu grada. Vuković je istakao da će gradske vlasti nastaviti da finansijski pomažu odvijanje ove manifestacije. Pa mi sa zadovoljstvom podržavamo ovakve manifestacije. Dani Duška Trifunovića za grad Istočno Sarajevo predstavljaju jedan od najvažnijih događaja kad je u pitanju kultura svih šest opština koje se nalaze u sastavu grada Istočnog Sarajeva. Mi smo izdvojili nekolicinu manifestacija koje se odvijaju na području grada i ovu manifestaciju gledamo kao jednu od najznačajnijih po svom formatu i po gledanosti i po pripremljenosti i na sve druge načine. Također nam je zadovoljstvo da možemo svake godine finansijski pomoći organizaciju ovog događaja, i to se radilo u prošlosti, rad će se i u budućnosti. Veoma mi je drago što ove godine kulturi ćemo dati poseban značaj, to posebno podvlači na ovom mjestu u Kulturnom centru Pale, jer će grad Istočno Sarajevo finansirati rekonstrukciju i adaptaciju ovog objekta, gdje možemo da kažemo da će iduće godine svi oni koji rade na ovakvim projektima imati mnogo bolje uslove. U okviru dvodnevne manifestacije u čast pjesnika Duška Trifunovića, književnici su danas posjetili osnovne škole Pale i Srbija i održali interaktivne časove sa djecom pod nazivom Djeci u čast. Tri takmičara jiu-jitsu kluba Slavija iz Istočnog Sarajeva doputovala su jučer u Bukurešt, gdje će se kao članovi reprezentacije Republike Srpske nastupati na svjetskom kupu i otvorenom prvenstvu Balkana. Boje klubova i reprezentacije branit će Bujak Davor, Matić Lazar i Ždrale Anđela. Osim njih, za reprezentaciju nastupa još 10 takmičara iz klubova širom Republike Srpske. Na ovom takmičenju će učestvovati 1327 takmičara iz 28 država, 160 trenera i 40 sudija, što predstavlja jedan od najvećih događaja u jiu-jitsu sportu. Takmičenje će trajati 3 dana i održava se do 15. septembra.
Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov poručio je da Moskva cijeni politiku vojne neutralnosti Beograda, ukazujući da pojedine balkanske zemlje protiv volje većine svojih građana padaju pod uticaj NATO-a, što nije slučaj i sa Srbijom. Lavrov je naglasio da Beograd ostaje vodeći partner Rusije na Balkanu, mada istovremeno Moskva otvorena za postepeni razvoj odnosa sa svim drugim balkanskim zemljama, prenose beogradski mediji. Na prvim zajedničkim rusko-srpskim vojnim vježbama protiv vazdušne odbrane Slavonski štit 2019, koje su u toku u Asarskoj oblasti Rusije, predstavnici srpske delegacije prvi put su vidjeli ruski protivvazdušni raketni sistem S-400. Pripadnici Vojske Srbije upoznaće tokom vježbene samorade čuvenog sistema protivvazdušne odbrane S-400, već i sistema Pancir. Glavni zadaci biće odbijanje napada uslovnog protivnika i uništavanje balističkih ciljeva na malim visinama, navodi Sputnik. A radnici javnog prevoza u Parizu danas su štrajkovali zbog planova o smanjenju beneficija u penzijskom sistemu. U potpunosti je bilo zatvoreno 10 od 16 parijskih stanica metroa i dvije veće regionalne željezničke linije. Sindikati štrajkom žele da upozore administraciju predsjednika Emanuela Makrona u namjeri da spoji 42 različita penzijska sistema u samo jedan zasnovan na bodovima. Francuski premijer Edouard Philippe obećao je da će prije provođenja te reforme uzeti u obzir šire javno mišljenje usred ranijih kritika da je ignorisao zahtjeve. Iz svijeta smo izdvojili još nekoliko vijesti. Najmanje dvije osobe su poginule, a četiri povrijeđene u snažnom nevremenu koje je zahvatilo istok Španije, prenose španski mediji. Kako prenosi Guardian, više od 200 vojnika i 100 vojnih vozila raspoređeno je u pogođena područja kako bi pomogli civilnim vlastima. Iz vatrogasne službe saopštili su da su spasilačke ekipe spasile troje ljudi iz rijeke. Navodi se i da su tokom jedne akcije spasavanja povrijeđena četiri policajca. Gradonačelnik Ontinjenta izjavio je da će zatražiti od vlade da proglasi elementarnu nepogodu. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump obećao je da će zaštititi drugi amandman kojim se građanima Sjedinjenih Američkih Država dozvoljava posjedovanje oružja. Trump je to saopštio novinarima nakon sastanka sa najvišim savjetnicima sa kojima je raspravljao o mjerama kontrole oružja. U razgovoru sa novinarima prije odlaska u Baltimore, Trump je rekao da je tokom rasprave postignut veliki napredak u okviru bezbjednosnih provjera pojedinaca. Kontroverze u vezi sa mjestom i vremenom sahrane bivšeg predsjednika Zimbabvea Roberta Mugabea i stampedu u kojem je povrijeđeno nekoliko ljudi koji su pokušavali da vide njegovo tijelo, zasjenili su odavanje počasti pokojnom lideru, javlja Associated Press. Gomila ljudi koji su insistirali da vide Mugabeovo lice u djelimično otvorenom kovčegu projurila je pored policijskog kordona, a u sudaranju je povrijeđeno nekoliko ljudi. Hiljade ljudi došlo je da vidi Mugabeovo tijelo izloženo na stadionu Rufaro u siromašnom kvartu prijestolnice Hararea. Policija je uspostavila red povremeno koristeći palice. Na kraju je vojni helikopter sletio na teren i odnio kovčeg u Mugabeovu porodičnu kuću. Razmirice između Mugabeove porodice i vlade bacile su sjenku na odavanje počasti bivšem predsjedniku. Mugabe neće imati državnu sahranu u nedjelju na nacionalnom groblju heroja. To će biti privatna porodična služba, rekao je portparol porodice Mugabe. Za kraj dnevnika jedno obavještenje. Iz paljanskog preduzeća Vodovodi i kanalizacija obavještavaju stanovnike Jahorine da će sutra doći do prekida vodosnadbijevanja od 10 do 14 časova na dijelovima od naselja Šator do hotela Kristal i na dijelu Jahorine koji pripada opštini Trnovo zbog prespajanja na glavni distributivni cjevovod. Ovom informacijom završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodan predstojeći vikend. Čvrsta koalicija SNSD-a i SDA. Košarac obmanjuje javnost, tvrdi Mektić. Bosna i Hercegovina može funkcionisati samo na osnovama dejtonskog uređenja, kaže Šarović. Paradoksalno promovisati takozvani bosanski jezik kao zajednički identitet smatraju u PDP-u. Građani Republike Srpske strahuju zbog poskupljenja struje.
Na području Pala istočnog Starog grada rasvjetljeno 14 krivičnih djela. Protiv dva lica sa Pala i jednog lica iz kantona Sarajevo bit će podnesen izvještaj o počinjenim krivičnim djelima. Grad istočno Sarajevo finansijski stabilan, veoma dobri poslovni rezultati gradske uprave, realizovani brojni projekti na području svih 6 gradskih opština, izjavio gradonačelnik Nenad Vuković. Spomenik žrtvama NATO bombardovanja treba izgraditi u istočnom Sarajevu, saglasni gradonačelnik istočnog Sarajeva Nenad Vuković i poslanik u parlamentu BiH Staša Košarac. Šta je Savez opština i gradova Republike Srpske do sada uradio za unapređenje života u lokalnim zajednicama? U istočnom Sarajevu počeo simpozijum doktora medicine Republike Srpske. Na Palama manifestacija Dani Duška Trifunovića. Moskva cijeni politiku vojne neutralnosti Beograda, kaže Lavrov. Snažna oluja u Španiji, dvoje poginulo. Sutra umjereno oblačno bez padavina.